Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Mali praščić. Pepa i George idu k sestrični Ani. Danas ćete, osim svoje sestrične, upoznati još jednog novog člana. Pepa je s obitelji stigla do Anine kuće. Dobar dan. Zdravo svima. Zdravo, Pepa i George. To je Ana, Pepina i Georgeova starija sestrična. A gdje je naš novi rođak? A ova mala beba je novi rođak. Novi rođak je mala sitna bebica. O, kako je krasan. Je li to djevojčica? Ne, nego dječak. O, htjela bi da je djevojčica. Ja isto. George je sretan što je beba dječak. Kinošo. Mislim da je beba premala da bi se igrao s dinosaurom. George, beba se ne želi igrati s tobom. Želi se igrati sa mnom. Pepa, beba je još premala da bi se igrala s loptom. Ali ako se ne može igrati s dinosaurom ili loptom, što onda može raditi? Samo jede i spava. I to je sve. Strina, mogu li držati bebu? Da, ako ćeš biti jako pažljiva, možeš primiti Aleksandra. Aleksandar? To mu je ime. Beba Aleksandar. Kakvo dugačko ime za tako malu bebu. Prilično je zgodan, čak i za dječaka. O, kakav je to miris. Možda treba promijeniti Aleksandrove pelene. Fuj. Pepa, kad si ti bila mala, isto si nosila pelene. Ne, nisam. Mama, možemo li se Pepa, George i ja igrati u vrtu? Da. Ana, je li lijepo imati malog bracu? Da, Aleksandar je jako sladak. Htjela bi da je George slatka mala bebica. Znam, George se može pretvarati da je mala beba. Možemo ga staviti u kolica. To je super ideja. Ne. George ne želi biti mala beba. George, ako se budeš pretvarao da si mala beba, obećajem ti da ću zauvijek biti dobra prema tebi. George razmišlja. I možeš se igrati sa svim mojim igračkama. George još više razmišlja. A kad dođemo doma, možeš se igrati s mojim igračkama. George je odlučio. O, kakva slatka mala beba. Stigli su mačka Mini, ovca Suzi, zečica Tea i zebra Zoe. Zdravo. Ne. Zašto je George u dječjim kolicima? To nije George, to je mala beba. Ali to je George. George se pretvara da je mala beba. Je li curica ili dečko? Curica je. Ne. George želi biti beba djevojčica. U redu, dječak je. Imam fine kekse. Hoće li mala beba jedan keks? O ne, ne može jesti kekse. George voli keks. Možda bi mogao pojesti jedan. A, tako je pametan. A jako zgodan. Jako je zabavan. To je najbolja mala beba na svijetu. George voli ovu igru. Evo Strine s bebom Aleksandrom. Wow, evo prave male bebe. Presladak je. Čak i ljepši nego George. Ojoj, George se svidjelo biti mala beba. A George, ti ćeš uvijek biti moja mala beba. Možda je vrijeme za novu igru. Što kažete na dinosaurovu potjeru? Strašan je. George voli biti mala beba, ali ipak više voli biti George. Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa.
Georgeu je najdraža igračka gospodin dinosaur. Dinosaur. George obožava gospodina dinosaura. Ponekad George voli plašiti Pepu sa gospodinom dinosaurom. U pomoć! Za večerom gospodin dinosaur sjedi pokraj Georgea. O, molim te, ispričaj se. Jesi li to bio ti, George, ili je bio gospodin dinosaur? Dinosaur. Kad se kupa, George dijeli kupku sa gospodinom dinosaurom. Laku noć, Pepa. Laku noć, mama. Laku noć, George. I laku noć, gospodine dinosaure. Kad George odlazi u krevet, uzima gospodina dinosaura sa sobom. Georgeova najdraža igra je bacanje gospodina dinosaura visoko u zrak i hvatanje prije nego padne na zemlju. Pepa i tata se vole igrati u sobi. Ja pobjeđujem, tata. O, bravo, Pepa. George? George, što se dogodilo? Dinosaur. George, jesi li izgubio gospodina dinosaura? George je izgubio gospodina dinosaura. Ne brini, George, naći ćemo gospodina dinosaura. To je posao za detektiva. Tata, što je to detektiva? Detektiv je jako važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu. Pepa je detektiv. George, ja sam detektiva i ja ću ti pomoći naći gospodina dinosaura. Možda bi detektiv trebao pitati Georgea neka jednostavna pitanja. George, gdje je gospodin dinosaur? George ne zna gdje je gospodin dinosaur. Detektiv bi mogao probati pogoditi gdje bi gospodin dinosaur mogao biti. Znam, ja znam gdje je. George uvijek ima gospodina dinosaura dok se kupa. Pa je gospodin dinosaur u kadi. Gospodin dinosaur nije u kadi. O, ja znam gdje je gospodin dinosaur. George uvijek ima gospodina dinosaura kad navečer ide u krevet. Pa je sigurno ovdje. Gospodin dinosaur nije u Georgeovom krevetu. O! Možda bi trebali pogledati u dvorištu. Da, dvorište. Baš sam ja to htjela reći. Ali gdje je gospodin dinosaur? Gospodina dinosaura je vrlo teško pronaći. O, gospodina dinosaura nema nigdje. George, ti voliš bacati gospodina dinosaura u zrak? Pitam se, nisi li ovaj put bacio gospodina dinosaura malo previsoko? Tamo je, vidjela sam ga prva. Bravo, Pepa. Ti si stvarno jako dobar detektiv. Dinosaur. George je jako sretan što se gospodin dinosaur vratio. Možda i nije dobra ideja igrati se dinosaurom blizu stabala. Peppa Pig. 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 Peppa Pig.